Pasarán desde mil años, muchos más, que no sé si tengan la eternidad, pero allá tal como aquí, en tu boca llegas ya, sabor. No pretendo ser tu dueño, soy nada, no tengo nada, pero mi vida no puedo, soy pobre, otra cosa puedo dar, pasará más de mil años, muchos más, no sé si tengan la eternidad, pero allá tal como aquí, en tu boca llevarás sabor. Sabor a pasarán desde mil años, muchos más, que no sé si tengan la eternidad, pero allá tal como aquí, en tu boca llegas ya, sabor. No pretendo ser tu dueño, soy nada, no tengo nada, pero mi vida no puedo, soy pobre, otra cosa puedo dar, pasará más de mil años, muchos más, no sé si tengan la eternidad, pero allá tal como aquí, en tu boca llevarás sabor. Sabor Darivatelju života i svakoga dobra. U nama si upalio čežnju da te tražio i pohitio nam ususret da se usprkos našim lutanjima nađemo u tvome zagrljaju. Pomozi nam ostati budnima i pozornima, osjetljivima i spremnima da se radosno prihvatimo. Prosvijetli tamu naših sebičnosti, nestrpljivosti, srdžba, ravnodušnosti, da bismo tješili uplakane, branili slabe, zauzimali se za obespravljene, u zajedništvo imali odbačene. Po Hristu Gospodinu. Oče naš, koji je sveti, tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Svakaj dana danas i otpusti nam kako A vidi, ja sam... nego izražiti. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga.
Tomašević, izvolite. Ako napisano proglašeni smo. Evo, ako može još jedan pjesnik za zagrebački folklorni ansambl Dr. Ivan Ilića. Poštovani ministre turizma i sporta gospodine Glavina, poštovani predsjedniče Gradske skupštine gospodine Mišić, poštovani kanoniče i rektore katedrale Zagrebačke nadbiskup Monsignore Koren, poštovana direktorica turističke zajednice Grada Zagreba gospođa Binica. Kao što je Monsignor Koren rekao, prije svega veliko mi je zadovoljstvo vas ponovno pozdraviti na otvorenju još jednog zagrebačkog adventa, a kao što je Monsignor rekao, uvijek govorim o svijećama, ove 4 adventske svijeće, pa ću govoriti i danas, malo u drugom kontekstu. Danas evo palimo prvu adventsku svijeću, to je adventska svijeća nade, i bez nade je čovjek zapravo ništa. Sljedeća adventska svijeća je svijeća mira. Kao što je Monsignor Koren rekao, mir je najveća dobrobit čovječanstva i najveći blagoslov. Treća adventska svijeća je svijeća radosti i opet bez radosti je svako od nas potpuno prazan. A četvrta adventska svijeća je svijeća ljubavi. Ljubavi kao najveća pokretačka snage i najveća sila u svemu. U ovo predbožićno doba nekako stalno nas hvata strka i žurba da ispećemo najbolje kolače, da kupimo najbolje poklone, da najbolje ukrasimo naš stan. Međutim, ono što često zaboravljamo i ono što je najbitnija stvar u božićne blagdane jest naše vrijeme. I to je najoskudniji resurs i da ono što je ključno što vrijeme provedemo sa našim obiteljima i našim najmilijima. A ono što vas pozivam da u predbožićne blagdane i u predbožićne doba da nekako isto tako i vidimo one koji su usamljeni u našoj okolini, one koji su sami i da im poklonimo najbitnije što imamo, a to je naše vrijeme i našu pažnju i da im na taj način isto tako i njima razveselimo blagdane. Još jednom svim dragim Zagrepčanima i Zagrepčankama, svim našim gostima želim još jednom pozdraviti i zaželjeti dobrodošlicu na još jedan zagrebački advent koji ćemo uskoro otvoriti i još jednom hvala vam na pažnju. Slijedi završni blagoslov, Monsignore Koren, izvolite. Gospodin gradonačelnik je tako smisleno rekao koji je zadatak božanstva da je nema što dodati nego i sebi i vama poželjeti da upravo tim putem idemo. Bilo nam još jedno blagoslovlje. U ovom svečanom trenutku neka bude u svima nama nada, zajedništvo i stvaranje toplog ozračja. Neka nas ovaj trenutak potakne da usporimo, okrenemo se jedni drugima i s optimizmom uđemo u razdoblje koje slijedi. Stigao je trenutak, dragi Zagrepčani, da zapalimo prvu adventsku svijeću na adventskom vijencu na našem Manduševcu, čime i službeno počinje advent u Zagrebu. Gospodine gradonačelniče, Manduševačka svijeća je spremna, ja vas molim da je upalite i neka se vaši gosti vama privedu.
zagrebački folklorni ansambl Dr. Ivan Ivančan. Hvala vam najljepša, bili ste prekrasni. Zahvaljujemo svim gostima koji su svojom nazočnošću uveličali ovu sveženost. Zahvaljujemo svim suradnicima u organizaciji, a posebno veliko, najveće hvala vama, dragi sugrađani, što ste i ove godine nazočili paljenju prve adventske svijeće na našem Mandušicu. Dragi Zagrebčani, dragi gosti, svi ljudi dobre volje, ponesite radost Adventa u svoje domove i sve kvartove našeg lepog Zagreba. Neka vas toplina prve adventske svijeće ogrije, svjetlost razgrne tminu i razgali srca da ponovno primimo radost Božića. Hvala vam na dolasku. Vidimo se na Zagrebačkom adventu. Pasarán desde mil años muchos más que no sé si tengamos la eternidad, pero allá tal como aquí en tu boca de gracia sabor. No pretendo ser tu rey, soy nada, no tengo cosa puedo dar. Pasarán más de mil años, muchos más, no sé si teníamos la eternidad, pero allá tal como aquí, en tu boca llevarás sabor. Sabor a Baš da tu bili